Poštovani gledalci, počinju vesti na radio televiziji Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić doputovaće sutra u Berlin gde će razgovarati sa nemačkom kancelarkom Angelom Merkel, saopštio kancelarkin kabinet. Najavljeno je da će Vučić i Merkelova pre sastanka dati izjavu medijima. Predsednik sutra dolazi u drugu posetu Berlinu na poziv kancelarke Merkel u veoma kratkom roku. Predsednik Srbije prethodno se sastao sa Merkelom, takođe na njen poziv 27. februara. Vučić je pre dva dana u Mostaru najavio da želi da od kancelarke čuje kako ona vidi odnos Beograda i Prištine, sve ukupne regionalne odnose, ali da traži podršku potrazi za kompromisom između Beograda i Prištine. Industrijski kompleks Mind Park, čija izgradnja je počela danas u Lužnicama kod Kragujevca, a obeležavanje početka radova prisustvovao je predsednik Srbije Aleksandar Vučić, osmišljen je kao grad u malom sa svim sadržajima koji su neophodni za svakodnevan život. Ministar poljoprivrede Branislav Nedimović najavio je danas da će taj resor u narednoj budžetskoj godini obezbediti više sredstava za rešavanje problema pasa lutalica sa obzirom na to da su gradovi i opštine u Srbiji za 6 godina isplatili najmanje 25 miliona evra na ime odšteta zbog ujeda napuštenih pasa. Prema podacima iznetim na okruglom stolu o rešavanju problema ujeda napuštenih pasa, 77.500 građana bili su žrtve napada. Ministarstvo odbrane Republike Srbije organizovaće besplatne lekarske preglede namenjene ženama za rano otkrivanje raka grlića materice i raka dojke u Vojno-medicinskoj akademiji, Vojnoj bolnici Niš i Vojnoj bolnici Novi Sad od ponedeljka 16. aprila do petka 20. aprila 2018. godine u vremenu od 10 do 14 časova. Preglede će obavljati ginekolozi, radiolozi, hirurzi, patolozi i citolozi u skladu s indikacijama kod pacijenata. Osim ginekoloških pregleda, bit će realizovani ultrazvučni pregledi dojki i mamografije. U svim državnim i većini privatnih apoteka u opštini Stara Pazova 1. aprila počelo je izdavanje lekova uz elektronski recept. Apoteke u kojima je dostupan elektronski recept imaju nalepnicu Ministarstva zdravlja sa oznakom e-recept. Lekar odlučuje koliko puta pacijent može podići lek u apotekama, što zavisi od terapije koja mu je potrebna. Pacijenti će od sada moći podići lekove samo u zdravstvenu knjižicu 25 apoteka, koliko ih ima na teritoriji ove opštine, dok će hronični bolesnici imati obnovljeni recept koji važi do 6 meseci u zavisnosti od terapije. Jedno je sigurno, pacijenti više neće morati da odlaze kod lekara svaki put kad im zatreba lek. Srbija Voza AD obaveštava korisnike svojih usluga da će zbog infrastrukturnih radova između Petrovaradina i Novog Sada od 13. aprila 2018. godine u 23:20 do 14. aprila iste godine u 14:55 doći do privremene izmene u saobraćaju vozova. Međunarodni vozovi koji iz stanice Beograd polaze u 11:35 za Budimpeštu, u 7:35 za Beč, kao i iz Budimpešte u 22:15 za Beograd saobraćaće od i do stanice Novi Sad. Za putnike ovih međunarodnih vozova biće organizovan autobuski prevoz na relaciji Beograd-Novi Sad-Beograd. Vozovi koji iz Beograda, Beograd centra, Zemuna i Batajnice idu za Novi Sad i Suboticu saobraćaće do i od Petrovaradina. U 20. kolu Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri Dunava pobedili su Starim Banovcima Crvenu zvezdu iz Novog Sada sa 3-1. Radnički u Novoj Pazovi savladao borac iz Sakula sa 3-0, a Omladinac iz Novih Banovaca je poražen od Bratstva 1946 u Prigrevici sa 1-0. Derbi 20. kola Vojvođanske ligi Grupa Jug u Staroj Pazovi između Jedinstva i Sloge iz Erdevika završen je 1-1. Podunavac je u Belegišu savladao Jugović iz Kaća sa 3-0, a Sremac iz Vojke pobedio Slogu Temerinu sa 2-0. U 21. kolu Sremske lige Jadran iz Golubinaca u Inđiji protiv Železničara igrao 1-1. Vreme sutra sunčano i toplo, posle podne mogući pljuskovi sa grmljavinom, minimalna temperatura 14, maksimalna dnevna 25 stepeni. Sa vremenskom prognozom završamo vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite s program Radio Televizije Stara Pazova.